da sam tek tada spoznao da ja do tog trenutka nisam ni znao šta znači prijateljstvo. Kaže, ja sam se bojio da ostavim loše društvo, kaže, s kim ću se družiti? Pa me onda Allah počastio prijateljima, da sam ja tek tad spoznao da do tad prijatelja nisam imao subhana. Sad im ne bi vekas, ashab Muhammed a.s. primio islam. I njegova majka nije zadovoljna sa tim jer slijedi običaje iz Mekije. I kaže, sine, ja neću ni jest ni pit dok se ti ne vratiš vjeri svojih predaka. I otišla na vrelo sunce neke i štrajku i glađu. Sad je ne bi rekao se to ne interesuje jer je u njegovo srce iman ušao. A bio poznat kao mladić koji je najviše ismetio svojoj majci od svih mladića u Mekije. Zamislite koliko je njegovo srcu teško bilo. Voli majku, izmeti majci, ali majka nije zadovoljna sa vjerom njegovom. I ona štrajku i glađu neće da jede i govori, kaže sad, mati ti nije dobro, pa deo ti iđi, vidi šta je. I nakon nekoliko dana, ode ovdje je vidi i kaže, sina, ostavi tu, mani se i kani se tog posla. Kakav Muhammed, kakva vjera. Ti znaš šta je naša tradicija. Znaš koga smo do sad obožavali. Nemoj na te sramote u kuću, subhanom. Kad se sjeti jedan moj papa, sad je već stari insan, oženjen čovjek, alhamdulillah, krenuo prije nekoliko godina da klanja redom u džami. Kaže, nego u komšinu, kaže, a, kaže, šta vi, momku? Prije, kaže, bio normalan momak, sad krenuo u džamiju. To je komahana, znate. Ali ti znaš da ima puno onih koji su na drugom mjestu večeras. Ali nisu ti oni mjerilo. Ne možeš te zbog njih stiditi istini. I sad im redni vrkas odlazi da vidi svoju majku. I kad je vidio svoju majku, ona kaže, sino, ostavi to. Kaže on njoj, majku, ja tebe volim. I za tebe sam spreman da uradim šta god želiš. Ali kaže, majku, kada bi imala 1000 života i 1000 duša, da jedna za drugom izlaze iz tvoga tijela, ja ne bih ostavio Muhammeda i vjeru s kojom je Muhammed ali se lako došao. Ako hoćeš jedi, ako hoćeš ostaviti tog stanja. I tako je nakon toga popustila, subhanallah. Govori braću, šeitanova stranka laže zbog dunjalka, Allahova stranka istinu zbog Allaha govori. I živi istinu zbog Allaha, a on te neće ostaviti jer obećao, pobjedit ćemo mi i moji poslanici. I treći ajet koji je Ali se Fendi učio, završio ako ovog da sati i kaže uzvišeni gospodar, subhanallah, mnogo je poruka. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Mi smo vam objavili knjigu u kojoj je slava vaša. Hoćete li se opamijeniti? Hoćete li razmišljati, kaže Allah. Braćo i sestre, dok su muslimani primjenjivali Kur'an kao knjigu života, koja ih vodi prema dobru, koja ih vodi uspjehu na dunjavku, na ahiretu, dominirao s ovim svijetom. 610. počinje objava Kur'ana. 711. godine muslimani su svjetlo istini. Ne mača, ne sablje, nego istini, jer su istinu širili. Donijeli do Španije. Od istoka do zapada svijetom vladaju, samo iz jednog razloga. Jer su se prihvatili knjige u kojoj je dostojanstvo koje Allah Dželešanu daje. I vi znate našu istoriju. I mi se sa njom ponosimo. Alhamdulillah, a šta imamo danas? Od 10 izbjeglica, 9 su muslimani, braći i sestri. Najnepismeniji su tamo gdje su muslimani većina. Najsiromašniji gdje su muslimani većina. Pa znate kako je bolno da ova naša braća, uglavnom su muslimani. Da ova naša braća, pa i braća po čovječnosti, bez obzira na vjeru, bježe iz većinskih muslimanskih zemalja i prelaze preko Bosne da bi otišli u zemlje gdje se ne zna za Allah. Ne razumijete naš hal, braćo i sestre. Ali nećemo samo konstatirati, nego ćemo odluku donijeti. Hoću da Kur'an bude uzrok moje slavi. Hoću da Kur'an bude moje dostojanstvo. Hoću da vidim šta mi Allah govori, pa da ja to primijenim u životu. Kako me Allah uči da radim, da poslujem, da dijete odgajam, da se ponašam prema ljudima. Kako me Allah uči da bude korisna član džemata. Šta Allah od mene traži da pomogne svojoj zajednici džematu? Onda kad uradim ono što je do mene i promijenim što ja mogu, gospodar će promijeniti ono što je mogu. Kaže, gospodar, dali smo vam knjigu u kojoj je slava vaša. Uzrok tvoje slave, uzrok tvoga uspjeha, uzrok tvoje pobjede je jedino u vezi sa Allahom i sa Kur'anom. Uzrok tvog poraza, tvoje nesreće, tvojih problema u kući, u braku, u životu je samo u jednom, a to je jer si se udaljio od Allaha i njegove knjige. Ja molim Allaha da nas počasti da ove stvari razumijemo. Molim gospodara da nam dadne snage, da budemo od onih koji se na najljepši način približavaju grešnicima.
da budemo od onih koji su članovi Allahove stranke i da budemo od onih koji će se oplemeniti Kur'anu, koji će Kur'an oplemeniti, odgojiti i donijeti nam sreću i na ovom, jak pogleda na budućem svijetu, da dovoljstvo gospodara. Allah vam svako dobro dao i u džennet nas sve ovako zajedno sastavio. Selam, alaikum, alaikum.